Ecco, chiedo che si dopo di tisa scaccia scoppa di carne. Maltretter është në Skënjës. Maltretter? Kështë të fitrë? Da, maltretter është në Skënjës. Për sa mësë në tërë qëllë, të i zezë? Skënjës. Shtë zebash? Zebon, me në njësë dhe zanimlë. Zamolim të si të sinjë. Da. Zamolim velikog šefa da zbog cijele situacije da nas časti pizzama. Onda se povredi kad mu kaže rodni da ga vidu u nezvorenog u Dragiša Mišovića. Jeste, ustav se biti. Ja ni ne znam šta je Dragiša Mišović, kontam da je neka ustanova, ali ja nikad bolestan nisam. Jednom godišnju... Nis bio bolestan, susto. Pa ne znam, možete da lupate glupo. Ne, rodi priča, šta ne lupa? Pa možete da izmišljate. Možete da izmišljate što ćete, imam četiri osobe u životu koje su mi bitne, šta misle o meni. Dobro, ajmo makni se, smaraš. Tata, sestra i mačka. Dobro, bravo, smaraš, makni se. Nisu preskočili ništa. Pa da, manjero. Tu rekli, pustite nas, ajmo, i neko dio može još... Ne, ali Irma, to nema dalje, druže, 10 dana pred kraj. Irma, 4 dana pred kraj, reality je ovo. To nebra! I daje intervju i nikako da kaže zašto je ono otišla iz reality. Moguće da to radi. Da izgubiš sve i honoraje i ovo i turbo. Izgubiš plus svoj za velike minuste. Za 4 dana. Da. Te bre, to nema, to je... Ali, šta da ti se desi da to uradiš, druže? A nema šta, evo te 4 dana, evo te izdrži. Na kraju gledaš 2, 3, 4, 5 minuta intervju, ona nikada kaže zašto ona otišla iz reality. A 10 meseci bleš ovdje. Ja sam u rak hrana, ne možemo s mojim niskobudžetnim... Ne možemo sam. Jaaa... Je li ostala kafa i vadila? Kako? Kafa i vadila, je li ostala? Nije imala posljednje za dan. Sve je podela. Znači, Bog ti tebe prodaje... Ali ja ti dajem glavu da je njena hrana unutra. Šta, kakve pljuge, bre, znači... Svaki dan vadite pljuge.